Dogovor Beograda i Prištine je korak ka priznanju Kosova, kaže Borko Stefanović, obe strane zadovoljna, opozicija podeljena. Aleksandar Šapić, novi lider beogradskih demokrata, Đilas najavljuje ponovnu kandidaturu za gradonačelnika. U Kini žena spasila dete koje je padalo sa 10. sprata. Sutra oblačno, posle podne na severu i zapadu pljuskovi, temperatura do 27 stepeni.